Javljam iz režije da nas tamo čeka tuzlanski gradonačelnik, gospodin Jasmin Imamović, kojem želim dobar dan. Dobar dan, Jasmine, dobrodošli u BHT1 Uživo. Dobar dan, još nisam de jure gradonačelnik dok Centralna izborna komisija ne objavi u Službenom glasniku rezultate ovih izbora. I jeste li zbog toga tako mračni u ovoj slici? Možda da se samo malo odmaknete od vašeg kompjutera, tako je da vam ljepše vidimo lice. U svakom slučaju znamo da je vaša pobjeda tu neupitna, je li tako? Međutim, stvari kada je u pitanju gradsko vijeće još nisu legle na čvrsto tlo. Kako izgledaju stvari kada je u pitanju gradsko vijeće? Pa evo, čekamo zvaničnu potvrdu rezultata i onda ćemo krenuti u dogovore oko formiranja odgovarajuće parlamentarne većine. Prvo ide konstituirajuća sjednica vijeća da se vijećnicima verifikuju mandati, da daju svečanu izjavu i da steknu status gradskih vijećnika, a onda bi trebalo izabrati predsjedavajućega vijeća, do predsjedavajućeg vijeća i dvije, tri neophodno potrebne komisije da bi vijeće moglo nastaviti sa radom i da bi moglo da formira ostale komisije i naravno onda nas čeka donošenje budžeta. Mislim da neće biti mnogo problema oko formiranja adekvatne većine, sasvim dovoljne većine za jedan normalan rad gradskog vijeća. Ono što je nama, svim lokalnim zajednicama, napravljen veliki problem, stvoren je vakum. Vi trenutno nemate gradonačelnike, načelnike i gradske vijećnike. Od 1.11. tim pomjeranjem izbora. U međuvremenu nije donesen neki zakon, donesena jedna preporuka OHR-a, ali zakon je zakon. I u vakumu smo. Znači da vi ne možete u svoju kancelariju u kojoj ste bili do 1.11. Ne, ja nisam u svojoj kancelariji, ja sam navratio do kolegice. U oktobru mjesecu sam, dok sam bio gradonačelnik, potpisao ovlaštenje sekretaru državne službe da potpisuje ukoliko dođe nešto iznenadno i novo, nešto što sami pomoćnici, odnosno šefovi službi, ne mogu potpisati. I vidite sada problema koliko su neozbiljni oni koji su pomjerili izbore. Kako sada doneti budžet? Ja ne znam da li su drugi potpisali, postupili kako sam ja postupio. Naime, išao sam na vijeće krajem 10. mjeseca, dok su vijećnici još imali mandate, i donijeli smo odluku o privremenom finansiranju. Odnosi se dakle, na januar, februar i mart. I nemamo taj problem dok se ne donese budžet za 2021. godinu. Ali oni koji to nisu uradili, ne znam šta će, kako će se snaći. Jer da biste donijeli budžet, morate izaći sa nacrtom budžeta na jedno vijeće. Kada vijećnici usvoje nacrt, onda je 30 dana minimalno rasprave i onda tek možete sa prijedlogom ići na usvajanje budžeta. Da se vratimo vašoj partiji SDP-u. Evo, bili smo, ne znam da li ste čuli, bili smo u Srebrenici prije par trenutaka. Trojica, sada već bivših članova SDP-a, su bili u vrhu tog skandala trgovine, namještanja, falsifikovanjem glasova. SDP na nivou Tuzlanskog kantona razmišlja ili je već poduzeo korake da sa PDA pravi parlamentarnu većinu. Da li to znači da se nešto pomjera u SDP-u uopšte? Vaš SDP u gradu, čuo sam te najave da bi mogao, doduše najave dolaze od SDA, ali da bi SDP mogao sa SDA formirati parlamentarnu većinu? Pa evo, to su neka tri pitanja. Krenimo od Srebrenice. Prvo, to je strašno što su uradila tri člana SDP-a iz Srebrenice i SDP istoga dana kada se za to saznalo njih isključio iz SDP-a i rasformirao tu organizaciju. Dakle, stav SDP-a BiH da i mi očekujemo od organa pravosuđa i policije da se što prije istraže i krivci, sve istraže krivci kazne, a da se izbori ponove u Srebrenici. Jer očigledno tu je bilo mnogo neregularnosti. Dalje, Tuzla nastavlja onim putem kakvim je išla grad, govorimo o gradu, i onako kao što smo to obećali. Dakle, mi nećemo praviti koaliciju sa SDA na lokalnom nivou,
dakle, u dokumentima SDP-a stoji dakle, da nema koalicije sa SDA, HDZ i SNSD. I ostalo ćemo vidjeti, zavisi PDA od naših samopredelja. PDA niste pominjali, je li tako, u tim dokumentima? PDA nema u tim dokumentima, ali nama nije to nužda da idemo na lokalnom nivou ni sa PDA u koaliciju. Prema tome, imamo naše tradicionalne partnere, prije svega to je Tuzlanska alternativa sa kojom smo godinama u koaliciji. To je jedna stranka koja je gradska, pa na nekim izborima bude i kantonalna, Tuzlanska alternativa. I ima sasvim dovoljno mjesta osvojenih u vijeću od različitih stranaka sa kojima kad sklopimo u koaliciju, ništa se u našem političkom kursu ne mijenja. Neka ostanimo sada na ovom mjestu, pričat ćemo sada i o samom gradu Tuzli. Ako se slažete da poslušamo marketing, pa se vratimo našem razgovoru. BHT1 uživo, razgovaramo sa gradonačelnikom bivšim i budućim gradonačelnikom Tuzle, nadam se da sam ovo dobro rekao, Jasminom Imamovićem. Interesuje me kako izgleda Tuzla ovih dana. U vremenu smo kada se govori o zagađenju. U Tuzli su već počeli pripremni radovi, koliko znam, na izgradnji bloka 7. Hoće li on donijeti čišći zrak Tuzlacima ili će se morati tražiti neka druga rješenja? On morao bi donijeti. Vidite, termoelektrana spali oko 3 miliona tona uglja, a domaćinstva 250 hiljada tona uglja. Dakle, preko 95% uzroka zagađenja zraka je u termoelektrani. Je li to znači da ste protiv termoelektrana kao i ja? Jel? Ne. Naravno, nisam ukoliko ne zagađuju zrak, ali ova zagađuje zrak, tako da nama je 2018. u januaru obećano da će krenuti u tenderske procedure da ugrade uređaj za odsumporavanje. Još ne vidim da su nešto uradili na tome planu i ja se nadam da će oni ugraditi uređaj za odsumporavanje i mi imamo onda riješen problem preko 90%. Što se nas tiče, već je 60% domaćinstava i tu smo BH rekorderi ili na daljinskom grijanju ili na toplotnim pumpama ili pećima na pelet, dakle nije ugalj ili nafta, nisu fosilna goriva. Mi nastavljamo dalje sa našim mjerama, širimo intenzivnu mrežu toplifikacije. Napominjem da sam jedan od gradonačelnika koji je potpisao ugovor, kojeg su potpisali većina gradonačelnika koji su to htjeli u Europi, a to je da ćemo do 2020. godine smanjiti emisiju CO2 za 20%. Mi smo smanjili više od 20%. Mi smo smanjili za 33%. Različitim mjerama u zgradarstvu, utopljavanja zgrada, širenje mreže toplifikacije, eliminisanjem ovih peći na fosilna goriva, dajemo i po tome smo jedinstveni poticaj. Ako ćete ovdje maknuti peć na ugalj, a zamijeniti je za peć na pelet, mi vam platimo 50% peći na pelet. Ili ako ćete svaka čast. Isto tako 50%, ali maksimalno do 5000 maraka, da vam ne treba sad toplotna pumpa za neku kuću neboder. Dalje, ako ćete raditi utopljavanje zgrade, šta god ložili, duplo manje ćete ložiti, dajemo poticaj do 5000 maraka. Dakle, to su jaki poticaji koji treba građanima da pomognu da se oslobode peći na ugalj, a i svima nama da nam nebo bude čistije iznad Tuzle. Vrlo sam skeptičan da ove najave, obećanja da će blok 7 zatvoriti ove ostale zagađivače, termoelektrana, blokove, ne znam već po redu koje je 3, 4, 5, ali neka bude, vidjet ćemo kako stvari stoje, to je očito sad proces koji se ne može zaustaviti. Kredit je uzet, počeli su pripremni radovi. Recite mi drugu stvar, pandemija je pogodila sve strane, sve grane privrede, pogodila je i tuzlanski turizam, ovaj naš unutrašnji turizam, bosansko-hercegovački. Da li je preživio kad su u pitanju Panonska jezera? Imate li tu neke planove da prvi put kad bude prilika nadoknadite propušteno, izgubljeno? Pa imamo. Panonska jezera su sjajan projekat. Pa samo mi imamo na cijelom Zapadnom Balkanu
smo na web stranici Svjetske turističke organizacije, dobili smo drugu nagradu na planeti. Do sada je Panonska jezera posjetilo 5 miliona ljudi. One su, odlično je bilo na Panonskim jezerima i ljetos. Naime, poslije su liječnici kazali je li slana voda eliminiše koronavirus i najsigurnije moguće mjesto je bilo vama od korone da budete na plažama slanih jezera i poštujete pravila distance koja je uprava Panonike dobro odradila u saradnji sa kriznim štabom, zdravstvenim kriznim štabom grada. I mi smo, pazite, 2005. imali 3 hotela, a sada imamo 33 hotela i motela. Trenutno se negdje oko 4 ili 5 hotela gradi. Mi se nadamo da će biti savladan, evo svi govore o vakcini, ova strašna pandemija, i da ćemo nastaviti naše pravce naglog turističkog razvoja. On se ovdje, turizam, progresivno razvija. 60% zgrada koje su na udaljenosti od 2 do 2,5 hiljade metara od slanih jezera, zapravo grade slana jezera, jer ljudi kupuju jednosobne stanove, garsonjere, da bi ih iznajmljivali na stranici Stana Dan. Dakle, jako je rasprostranjen privatni smještaj. Tome doprinosi i dobro razvijena trgovina u Tuzli. Tuzla je sjedište najveće trgovinske firme, a u zadnje vrijeme sve više proizvodne firme Bingo. Tako da smo obasuti investicijama. Kad je u pitanju ekonomija, ja vjerujem u to da u pasivne mjere u redu i socijalne mjere, ali moramo imati aktivne mjere, a ići u ekspanziju gradnje. Dobro bi vam došla i bolja putna povezanost i da ovaj koridor se dotakne Tuzle, makar put ka Beogradu, ovaj fantastični koji još uvijek nismo na bosansko-hercegovačkom tlu vidjeli ni početak ozbiljne gradnje. Ja sam isto tako čuo da ste, čuo sam isto tako da ste vi vjerni gledalac BHT1 uživo. Da li je istina to? Pa, kad sam kod kuće pogledam. Kad sam kod kuće pogledam. Ja vam mogu obećati da će naša ekipa, čim se zato ukaže prilika, doći na Panonska jezera. Bila pandemija ili ne, ako bude pandemija, rekli ste, sigurni smo uz slanu vodu, a ako ne bude pandemije, još bolje, pravit ćemo hrpu priloga i promovisati bosansko-hercegovački turizam. Hvala vam lijepo na gostovanju, gradonačelnik, bivši i budući gradonačelnik Tuzle, gospodin Jasmin Imamović, bio je gost BHT1 Uživa.